Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video i novo takmičenje. Upravo sam sada parkirao auto i došao ispred sportskog centra Master u Zemunu. Danas je sledeće takmičenje, šesto po redu, od sa strane ću mi izbaciti plakat. Dakle, ovo je prvenstvo Srbije, dakle državno takmičenje. Prvi put sam ovde, ne znam šta očekujem, idemo na klasika, sada se prijavimo. Nakon prijave idemo malo da odmorimo negde, da ja moram da montiram video, da malo još jedem, da se malo dopunim. Bitno je da snimim vama video, da vidimo kakva je bina, koliko će biti takmičara u mojoj kategoriji i naravno da skupimo neko novo iskustvo. Evo ljudi, popunjavam prijavu, nisam imao hemijsku. Sada ću popunim prijavu i evo, prvi put na ovim svim takmičenjima se dešava to da ću imati lekarski pregled, kao i svi. Eto, pokušat ću to da snimim, da vidite kako to izgleda. Inače, vidio sam dosta takmičara u mojoj kategoriji, tako da evo čekam. Kako se zove? Evo, nalazimo se iza bine i sada treba da uzmemo papire koje treba popunimo. Tu ćemo da skinemo majicu, da legnemo, da nas pregledaju i tako neke stvari što sam vidio sad, tako da snimit ću sve. Zvanično prošla sam lekarski, to je to, perfektno sve. Idem sad nazad na zapisnički sto i da završim prijavu. Si išao kod Krugarevića da ti potvrdi kategoriju, da te izmeri? A ne. Johnny Jim Bačko Gradište, da je 5000 nađe, sine, slatki, jebote. Au! Pa da vam ukrupni malo vidjeti. Idemo, prednja, dupla, pricrstoza. Thank you.
takmičar broj 2, Nemanja Prvića, Hile Beomen. Red je takmičar broj 15, Stefan Vičetijević. Everest Jagodina. Šampion Srbija Opena za ovu godinu, dakle Stefan Vičetijević, Everest Jagodina. Stefan Vičetijević, Everest Jagodina. Stoj 30. Saša Lazić, Johnny, Bačko Gradište. Saša Lazić, treći na krepo na dobro ove godine. Želazim treći na Bakira Gorda u prvoj godine, Johnny Bačko Gradište. A sa brojem 60 tačno, Kenan Gremi, Borivan, Novi Pazar, ljubavski šampion Balkana prošle godine, šampion Srbije za 2020. Kenan Gremi, Borivan, Novi Pazar. Žena na devet. Pozivamo sada sve takmičare, dođe jednu liniju. Okrenite se lice ka sudijama. Okrenite levi bok sudijama. Okrenite leđa sudijama. Okrenite desni bok sudijama. I okrenite se lice ka sudijama. Malo zarotiramo. Idemo da zarotiramo, dakle, strah Njena Benković, Njena na demi. Možemo. Dobro, idemo Trujić i Ademi. Idemo Lazić i Njena Benković. Okrenite se licem ka sudijama. Ivić i Tijević, dobro, i Radenković. Okrenite levi bok sudijama. Okrenite zatim leđa sudijama. Okrenite desni bok sudijama. I na kraju opet okrenite se licem ka sudijama. Hvala vam, veliki aplauz, takmičare Fizik Plus 182 cm. Peto mesto na šampionatu države. Fizik plus 182 cm.
takmičar redni broj 2, Nemanja Trujić, Ahile Beograd. Četvrto mesto, takmičar redni broj 33, Saša Lazić, Đoni Bačko Gradište. Treće mesto, bronzana medalja, takmičar redni broj 1, Strahinja Radenković, Šeretečar Smederovo. Drugo mesto, srebrna medalja, takmičar redni broj 15, Stefan Vičetijević, Everest Jagodina. Šampion Srbije, zlatna medalja, takmičar, redni broj 60, Dženan Ademi, Volibor, Novi Pazar. Evo ljudi, gotovo je takmičenje, osvojio sam četvrto mesto od pet momaka, momci su bili sjajni, jedno veoma lepo iskustvo, takmičenje mi se mnogo, mnogo sviđa, jako lepa organizacija, malo ozbiljnija u odnosu na ostala takmičenja, tako da mi je ostalo u zaista lepom, možda i najlepšem sećanju. Puno je bilo vas koji ste mi prišli da se slikamo, da se družimo, šteta što nije mogla publika da prisustvuje na tribinama, ali vidim u holu da je bilo dosta ljudi, vladala je onako baš lepa energija i eto, polako se ova sezona bliži kraju i jedva čekam sledeću sezonu da bude još bolje i naravno da dam ja svoj maksimum, kao što je i suština i ovog sporta i svega u životu, da napredujemo i naravno da uživamo u tome. To je to, hvala organizatoru, hvala svima i to je to. Ćao!